pregledom najvažnijih naslova dana, poštovani gledalci, započinjemo infoblok na kanalu Televizije Istok. I dalje raste broj novoinficiranih koronavirusom u gradovima i opštinama Timočke krajine. Prema najnovijim informacijama, u Negotinu je zabeleženo još 16 slučajeva COVID-19. U Žagubici je održana 45. sednica opštinskog veća. Saznajte u ovoj informativnoj emisiji koje su odluke ovom prilikom donete. U galeriji biblioteke Centar za kulturu Kladovo 29. septembra otvorena izložba U kamenu, svetlost i trag, koja će biti otvorena za publiku u naredne 3 nedelje. U petak u ovom delu Srbije razvedravanja, temperatura oko 21. stepena. Prema najnovijim informacijama iz Zdravstvenog centra Negotin, od 88 obrađenih testova, virus korona je registrovan kod 16 pacijenata. Virus je potvrđen kod 7 pripadnika muškog pola starosti od 18 do 71 godine i 9 žena starosti od 16 do 70 godina. U poslednja 24 sata u COVID ambulanti Zdravstvenog centra Negotin obavljen je 41 pregled, 25 prvih i 16 kontrolnih. Na COVID odeljenjima Zdravstvenog centra Negotin trenutno se leči 31 pacijent sa bronhopneumonijom. U proteklom danu hospitalizovana su 3 pacijenta, 2 puštena na kućno lečenje, dok su 2 pacijenta preminula. Jedan pacijent je zbog teže kliničke slike upućen na dalje lečenje u COVID bolnicu u Kruševcu. Na teritoriji ove opštine trenutno je 288 aktivnih slučajeva koronavirusa. Prema poslednjem izveštaju, na teritoriji Zaječara dato je 49.282 doze vakcina, od čega je 22.748 građana, odnosno 50,45% punoletne populacije, primilo prvu dozu vakcine, a 21.707 građana ili 48,14% od punoletne populacije je revakcinisano. Treću dozu je primilo 4.827 građana, odnosno 10,71%. Nadležni apeluju na građane, čak i one koji su preležali COVID-19 infekciju, a do sada nisu imunizovani, da dođu u Dom zdravlja Zaječar i prime jednu od 2 trenutno ponuđene vakcine, i to od 9 do 13 sati Sinopharm i od 13 do 17 časova Pfizer. U Domu kulture u Kotlujevcu od 7 do 14 sati vrši se vakcinacija trećom dozom po izboru zainteresovanih građana. Inače, treća doza vakcine tokom vikenda primaće se u prostorijama Doma zdravlja u Zaječaru od 9 do 17 sati. U Žagubici je održana 45. sednica opštinskog veća, na čijem je dnevnom redu bilo 19 tačaka. Većnici su na pomenutom zasedanju, pored ostalog, razmatrali plan razvoja opštine Žagubica u narednom periodu, a kako je rečeno ovom prilikom pred odbornicima Skupštine opštine Žagubica, naći će se svega 5 tačaka sa ove sednice. U sredu 29. septembra održana je 45. sednica opštinskog veća opštine Žagubica, a istom je predsedavao Predrag Ivković, zamenik predsednika opštine Žagubica. Na dnevnom redu je sa dopunama bilo 19 tačaka, od kojih će se pred odbornicima Skupštine opštine na narednoj sednici naći 5. Nacrt plana razvoja opštine Žagubica od 2021. do 2031. Nacrt odluke o usvajanju plana razvoja opštine Žagubica od 2021. do 2031. Nacrt odluke o upravljanju pijacama. Nacrt odluke o održavanju čistoće na površinama javne namene i nacrt odluke o održavanju javnih zelenih površina. Većnici su razmatrali listu kandidata za popunjavanje položaja načelnika opštinske uprave, predlog za izmenu plana javnih nabavki opštinske uprave opštine Žagubica za 2021. godinu, na koje se zakon ne primenjuje, zahtev osnovne škole Jovan Šerbanović iz Laznice za besplatnu užinu za treće dete za školsku 2021-2022. godinu, zahtev osnovne škole Jovan Šerbanović iz Laznice za besplatnu
besplatnu užinu za učenike koji su korisnici novčane socijalne pomoći i tuđe nege i pomoći za školsku 2021-2022 godinu. Zahtev osnovne škole Jovan Šerbanović iz Laznice za besplatnu užinu za dete koje pohađa pripremnu predškolsku grupu u izdvojenom odeljenju u Selištu za tekuću godinu i zahtev udruženja umetnika Plamen kulture iz Požarevca za donaciju, dok će zahtevi za finansijsku i druge vrste pomoći građana biti prema odluci većnika upućene nadležnim institucijama na razmatranje i usvajanje. Većnici su na 45. sednici opštinskog veća opštine Žagubica razmatrali i usvajali i zapisnik komisije za sport i predlog odluke o objedinjenom izmenjenom predlogu godišnjih programa za zadovoljavanje potreba i interesa građana u oblasti sporta za 2021. godinu, predlog odluke o usvajanju plana zimske službe i dinamičkog plana na zimskom održavanju lokalnih puteva i ulica za 2021-2022. godinu i poveravanju poslova zimskog održavanja, predlog pravilnika o uslovima, kriterijumima i merilima za izbor korisnika i načinu dodele pomoći u vidu izgradnje 10 kuća na privatnom zemljištu i rekonstrukciji 5 kuća u privatnom vlasništvu u opštini Žagubica u okviru projekta Podrška socijalnoj inkluziji za sigurniju budućnost, predlog javnog poziva za dodelu pomoći u vidu izgradnje i rekonstrukcije privatnih kuća socijalno ugroženim kategorijama sa prebivalištem, boravištem na teritoriji opštine Žagubica i također predlog odluke o imenovanju članova stručne komisije za procenu stanja objekata u okviru projekta Podrška socijalnoj inkluziji za sigurniju budućnost. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kladovu uhapsili su NB rođenog 1999. godine iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Policija je u vratima automobila Škoda koji je vozio sumnjičeni i u njegovom stanu pronašla manju količinu marihuane. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Negotinu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Predstavnici grada Bora i Ministarstva za brigu o selu potpisali su u Beogradu ugovor o dodeli bespovratnih sredstava za finansiranje manifestacije Miholjski susreti sela. Grad Bor je jedna od 68 lokalnih samouprava u Srbiji koje će učestvovati u realizaciji projekta, a manifestacija će biti održana u Zlotu. U planu je da Miholjski susreti sela traju samo jedan dan, a učesnici će se takmičiti u kulturno-umetničkom i sportskom programu, kao i u pripremanju tradicionalnih jela. Resorno ministarstvo je za ovu manifestaciju, koja će biti održana krajem oktobra, gradu Boru dodelilo 500.000 dinara, dok će lokalna samouprava izdvojiti još 400.000. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo će do 16. oktobra biti domaćin izložbe u Kamenu svetlosti i trag autorke profesora doktora Kristine Šarić sa Rudarsko-geološkog fakulteta iz Beograda. Izložba je otvorena u sredu 29. septembra u galerijskom prostoru Biblioteke u Kladovu. Izložba u Kamenu svetlosti trag realizovana je u saradnji Austrijskog kulturnog foruma Beograd i Rudarsko-geološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. A kako kažu priređivači ove postavke, posetioci će doživjeti dva paralelna putovanja. Jedno od tih putovanja je ono koje prati put svetlosti kroz kamen, povezano sa austrijskom donacijom polarizacionog mikroskopa za propuštenu svetlost Rudarsko-geološkom fakultetu u Beogradu iz 2002. godine. Ova izložba ima dva segmenta. Prvi segment prikazuje 150 godina saradnje austrijskih i srpskih geologa, a drugi deo izložbe koji također proističe iz ove saradnje je nastao zahvaljujući donaciji austrijskog centra za studije, odnosno Ministarstva za nauku Republike Austrije. Oni su donirali 2002. godine polarizacioni mikroskop koji geolozi koriste za proučavanje stena. Taj mikroskop je savremeno toliko što ima kameru i jedan softver pomoću koga je postalo veoma lako da se naprave ovi mikrosnimci i da samim tim jako brzo približimo svet kamena svima koji u tom kamenu žive, jer su nam kuće od njega, koji pijemo kroz lekove i suplemente, koji se nalazi u kozmetici itd.
Ono što mi vidimo na ovim izloženim fotografijama, da tako kažem, to je stena koja se vidi pod mikroskopom, je li tako? Tako je. Rutinski posao jednog petrologa, istraživača koji se bavi stenama, jeste da tu stenu pogleda u mikroskopu. To je osnovna metoda koja nama omogućava da steknemo prvi utisak o steni, na primjer da li je potencijalni nosilac neke korisne mineralne sirovine, da li je dobar građevinski materijal, ima li potencijala da nosi možda i neki dragi kamen itd. Istraživanja su brojna, pa su i zadaci brojni. I u polarizacionom, zapravo za ovu vrstu metode, neophodno je da kamen koji donesemo sa terena isečemo u jednu veoma tanku pločicu koju zalepimo za staklo i onda je brusimo i fino poliramo sve dok stena ne postane potpuno providna, odnosno dok ne propušta svetlost. To što smo napravili zove se petrografski preparat, taj preparat stavljamo na mikroskopski stočić, a za ova ispitivanja koristimo takozvani polarizacioni mikroskop, čije je osnovno svojstvo da svetlost koju nam proizvodi lampa dovodimo do jedne pločice koja izgleda kao otvor na poštanskom sandučetu. Taj otvor propušta samo onaj deo svetlosti koji osciluje u pravcu njegovog tog otvaranja, tog njegovog proreza, i takav takozvani linearno polarisani zrak dolazi do naše stene. Svaki mineral ima neki svoj ples sa tim zrakom koji dolazi, uglavnom ga dva puta prelomi, dvojno ga prelomi, i do našeg oka, kada uključimo još jednu istu takvu polarizaciju, ovu pločicu, taj polarizator, mi zapravo vidimo šta se sa ta dva zraka desilo u mineralu i to su sve ove neobične boje i oblici koji nisu boje tih minerala, već rezultat igre minerala i svetlosti. Direktorka biblioteke Centar za kulturu u Kladovu, koja je i stožer kulturnih dešavanja u ovoj podunavskoj opštini, Žaklina Nikolić, kaže da je ova izložba produkt višegodišnje saradnje sa ambasadom Austrije u Beogradu i Austrijskim kulturnim forumom. Ovo je izuzetna izložba koja govori o bogatstvu geologije i mi smo je preuzeli iz Donjeg Milanovca gde je bilo prikazano u Nacionalnom parku Đertap. U narednim danima, znači narednih tri nedelje, izložbu će posetiti u okviru školskih aktivnosti učenici osnovne i srednje škole i održati časove iz oblasti geologije, a ovde ima dosta podataka iz bogate istorije i diplomatske saradnje Austrije i Srbije. Ova izložba je nastala u vreme kada je u Srbiji proglašeno vanredno stanje, te je publiku prvi put videla u novembru prošle godine u Muzeju nauke i tehnike u Beogradu. Posle toga je izložba predstavljena u Užicu, Svilajncu i Donjem Milanovcu, a publika u Kladovu ovu postavku moći će da pogleda u naredne tri nedelje. Muzička manifestacija u Negotinu, koja neguje i čuva od zaborava vlašku izvornu muziku, doživjela je svoje 12. izdanje. Uprkos pandemiji i nešto drugačijim uslovima organizacije, 12. internacionalni festival Gergina održan je 27. i 28. septembra u Negotinskom domu kulture. Muzička manifestacija u Negotinu, koja neguje i čuva od zaborava vlašku izvornu muziku, doživjela je svoje 12. izdanje. Uprkos pandemiji i nešto drugačijim uslovima organizacije, 12. internacionalni festival Gergina održan je 27. i 28. septembra u Negotinskom domu kulture. Organizatoru ovog festivala sa istoimenim nazivom Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije uručio je plaketu Zlatna ptica za izuzetan doprinos očuvanju nematerijalne kulturne baštine Vlaha. Ovaj muzički događaj svake godine pod svojim krovom okuplja brojne izvođače iz svih krajeva Srbije, ali i Balkana, gde god žive Vlasi. Zahvaljujem se Savezu estradno-muzičkih umetnika Srbije što je prepoznao značaj našeg festivala u proteklih 12 godina i što su nagradili napore koje ulaže Udruženje Gergina na očuvanju vlaške tradicije i muzike, istakao je dr. Siniša Čelojević, predsednik pomenutog udruženja. Puno mi je srce, jesmo posle pauze od dve godine ponovo organizovali 12. internacionalni festival vlaške muzike. Korona nas je sprečila da to bude na Uskršnje, za vreme Uskršnjih praznika, ali hvala što smo i sad dobili odobrenje i održali obe takmičarske večeri u Domu kulture.
Zahvaljujem svi ljubiteljima vlaške muzike koji su bili sa nama, zahvaljujem orkestrima Slobodana i Pecića i mladog Bobana Pecića koji su uspešno pratili sve učesnike takmičarske i revijalne večeri i naravno zahvaljujem se Živi Dinuloviću koji je prihvatio našu ponudu da bude počasni gost na festivalu i zaista napravio šou za čuđenje. Zahvaljujem se Savezu estradno muzičkih umetnika Srbije jer su prepoznali naše 12-godišnje aktivnosti i dobitnici smo prestižne nagrade Savezu estradnih muzičkih umetnika Srbije. Zahvaljujem se svim ljubiteljima vlaške muzike i sve pozivam da budu sa nama na 13. festivalu sledeće godine za vreme uskršnjih praznika. Ovogodišnji festival bio je posvećen životnom delu Živojina Žive Dinulovića, a u oči druge festivalske večeri održana je i promocija romansirane biografije pomenute žive legende, ali i jedna retrospektiva nastupa na prethodnim festivalima Gergina, Frulaša, Velje Kokorića i Zmustapića. Pomenute publikacije potpisuje Nenad Kamidžorac, umetnički direktor ovog festivala. Za ovu priliku spremili smo dva nova izdanja, a to je, hajde da kažem, o dvojici sjajnih muzičara, jedan mlade, a jedan mlađe generacije. Da se malo našalimo, niko od njih nije star, jer oni su po svežini svog izraza i svoje muzike i dalje mladi. U pitanju je Frulaš, Velja Kokorić iz Mustapića i Živa Dinulović, ovde iz blizine, odnosno iz Kladova. Tačnije iz sela Podvrška. Ono o čemu smo mi govorili, naći ćete sve u knjizi. Dakle, o Živi Dinulovića ćete vrlo brzo da pročitate, to je onako jedna mala romansirana biografija sa osvrtom o načinu i tehnici sviranja, dakle, profesionalno razmišljanje, eto, moje malenkosti, a o Velji Kokoriću ćete videti i pročitati sve šta se dešavalo unazad za nekih 6 Gergina festivala na kojima se on redovno pojavljivao. Ja se nadam da nas stvarno neće sprečiti nikakva pandemija, da muzika živi i ostane u narodu Vlaha. Druge festivalske večeri nastupili su afirmisani izvođači vlaške muzike, vokalni i instrumentalni solisti. Vokalnom solisti Dušanu Opreću ovom prilikom uručena je plaketa za životno delo, dok su godišnje nagrade Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije pripale Žiki Cvetkoviću, Dragiši Pređeskoviću, Vlastimiru Žurkiću i posthumno trubaču Ljubodragu Raduloviću. Građevinsko preduzeće Popac gradi u Kladovu VIP stambeni kompleks pored gradskog jezera. Početak gradnje je novembar 2021. 064-14-222-99. Viber i WhatsApp plus 33-618-709-016. Ekskluzivna lokacija sa pogledom na jezero i Dunav. Investirajte u svoju budućnost. Građevinsko preduzeće Popac. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača. IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458.
slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. U istočnoj Srbiji u petak razvedravanje, pre podne oblačno i suvo, posle podne umereno oblačno. Duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 21 stepen. U petak oblačno sa kišom biće u severnim i zapadnim predelima Evrope, u ostalim predelima biće uglavnom sunčano. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom oko 10 stepeni, dok će najtoplije biti na Mediteranu sa temperaturama preko 25 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u petak umereno do pretežno oblačno, ponegde sa slabom kišom uz smanjenje oblačnosti tokom dana. Maksimalna temperatura od 18 do 26 stepeni. U Srbiji u petak nakon oblačnog i svežeg jutra tokom dana smanjenje oblačnosti i postepeno razvedravanje uz malo toplije vreme. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar u Košavskom području pojačan. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena. U istočnoj Srbiji u petak razvedravanje, pre podne oblačno i suvo, posle podne umereno oblačno, duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 21 stepen. A evo i prognoze vremena za naredni period. Videli ste kako vreme možemo očekivati u danima vikenda i s početka sledeće nedelje. Vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje Infobloka. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz nas.